Dobroveče, poštovani gledalci, i dobrodošli u Trsteničku hroniku. Ja sam Darko Đurđević, sledi priča o četinarima. Zašto se gotovo preko noći suše stabla? Šta je uzrok? Biljne bolesti ili nešto drugo? Pitanja su koja muče one koji, pored najbolje volje, ne uspevaju da sačuvaju omiljeno drveće u parku ili dvorištu u čijem su u hladu godinama uživali. U poslednje vreme primećeno je sušenje stabala u našoj okolini, a pre svega četinara. Sve samo u našem gradu, nego i u okolini i u cijeloj Srbiji. I ne suše se samo četinari, nego se suše i lišćevi četinari. Nego četinari, s obzirom na ono što zimi, s obzirom da imaju zeleno lišće, zelene četine, pa požute, pa to uočljivo bude. Mi smo radili razne uzorke, uzimali smo isječke i slali smo na institut u Beograd i došlo se do sledećih podataka. U suštini pre 3-4 godine kad je bio onaj veliki mraz, znači negdje tamo krajem februara, početkom marta meseca, od nekih 20 dana, bilo je negdje minus 25, taj mraz je načeo stabla određenih vrsta drveća, a posle toga sledile su dve izuzetno sušne godine, kad faktički nije bilo ni kapi vode nije palo, znači celog leta, i to je proizvelo, znači stabla su počela da stradaju, posle toga su napala psihosomatska obolenja, fitopatološke bolesti, zatim idu paraziti, insekti i sve to dovodi do rapidnog sušenja šuma. Tu neke pomoći nema, znači tu lečenja nema, faktički tu se radi seča i posađanje novih stabala i novih vrsta. I mi to i radimo sad na kraju krajeva i ulažemo velike napore da uspemo da nekako obnovimo tu šumu, inače to sušenje i dalje traje. Ako je jedini lek podmlađivanje parkovskog drveća sadnjom novih stabala, za svaku pohvalu su aktivnosti koje se vode prvih dana proleća u našem gradu. Direkcija za planiranje i izgradnju po svom redovnom planu rada otpočela je sanaciju udarnih rupa. Radovi se obavljaju po prioritetu, počev od glavnih ulica i saobraćajnica u Trsteniku, a u narednom periodu bit će sanirane udarne rupe na prostoru cele opštine i na svim putnim pravcima, najavljuju iz direkcije. Na kraju svake zime, kada stignu lepši dani, pažnju nam uvek privlače udarne rupe na kolovozima kao posledica snega, leda i sredstava za zimsko održavanje puteva. Posebno su nezadovoljni vozači, ne zbog estetskih, već bezbednosnih razloga. Sreće je da Direkcija za planiranje i izgradnju Trstenik, sektor niskogradnje, uvek i na vreme prepozna problem. Otpočeli su radovi na sanaciji udarnih rupa na trsteničkim saobraćajnicama. Sa prvim lepim danima Direkcija za planiranje je počela krpljenje udarnih rupa. Prvo je to u gradu, u glavnim ulicama, pa idu sporedne ulice i onda ide cela opština Trstenik. Mi se sad trenutno nalazimo u ulici Rajčevićevoj, gde vidite da se čiste rupe, onda ide bitumen i onda ide asfalt preko toga. Da li se dinamika odvija po planu? Da, dinamika se odvija po planu, tako da za nekih mesec dana celu opštinu ćemo da zakrpimo. U narednom periodu bit će sanirane sve udarne rupe na putevima naše opštine. Jedina manjkavost izvođača radova je što u ulicama gde se izvode radovi nije postavljena nikakva saobraćajna i bezbednosna signalizacija koja bi upozorila vozače. U izjavi povodom obeležavanja dana prve petoletke, predsednik opštine Trstenik i lider Narodnog pokreta Srbije Miroslav Aleksić pozvao je premijera i vladu Republike Srbije da, kao i za Železaru u Smederevu, obezbedi kvalitetan menadžment i za prvu petoletku koji bi upravljao ovom fabrikom. Povodom izbora menadžmenta koji će upravljati Železarom Smederevo, predsednik opštine Trstenik i lider Narodnog pokreta Srbije Miroslav Aleksić je rekao da je i za prvu petoletku koja ima radnu snagu, proizvodi i tržište, potrebno obezbediti kvalitetan menadžment kako je to urađeno i za Železaru. Prva petoletka danas zapošljava 3000 radnika i drugi je sistem u Srbiji posle Železare Smederevo. Radnici prve petoletke nemaju šta da slave, njihova budućnost je potpuno neizvesna. Za ovu fabriku od koje grad živi nema ozbiljnih kupaca i zato pozivamo premijera Vučića i vladu Republike Srbije da problem radnika fabrike i grada reše angažovanjem upravljačkog menadžmenta po istom principu po kome su to učinili i sa Železarom Smederevo,
kazao je predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i lider Narodnog pokreta Srbije povodom obeležavanja dana prve petoletke 23. marta. Predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić danas je održao sastanak sa direktorima opštinskih javnih preduzeća i ustanova. Održan je još jedan redovan radni sastanak rukovodstva opštine Trstenik, kome je predsedavao predsednik opštine Miroslav Aleksić i direktora javnih preduzeća i ustanova, na kome su se čula sledeća mišljenja i diskusije. Direktor Centra za socijalni rad Dragoljub Minić u svom izlaganju istakao da je u toku revizija prava korisnika na smeštaj. Direktor Minić je također upoznao rukovodstvo opštine da su obimni i značajni građevinski radovi u Centru za socijalni rad privedeni kraju i da će biti postavljena platforma za dolazak osoba sa invaliditetom. Direktor Doma zdravlja dr. Slavica Ilić je istakla da je Dom zdravlja nabavio veoma značajnu opremu za ordinaciju stomatologije i da je obavljena javna nabavka za sređivanje parkinga pored Doma zdravlja. Direktor radiotelevizije Trstenik Jovan Marinković je govorio o aktivnostima koje se vode u vezi privatizacije i digitalizacije televizije. Marinković je istakao da su već obavljene značajne tehničke i administrativne pripreme da televizija Trstenik bude u što skorijem vremenu priključena na nacionalni digitalni emisioni sistem za emitovanje programa. Ovo je veoma značajno jer je već veliki broj domaćinstava na području opštine Trstenik nabavilo opremu i gleda digitalno emitovanje programa u kome za sada nema televizije Trstenik. Petar Simić, direktor Narodnog univerziteta u Trsteniku, istakao da su uspešno obavljene aktivnosti oko obeležavanja dana prve petoletke i 70 godina postojanja istoimenog kulturno-umetničkog društva. Direktor Simić je najavio premijeru filma Radoša Bajića za Kralja i otadžbinu koja se planira za 30. mart. Vesna Veljović, direktorka predškolske ustanove Biseri, je govorila o postavljanju sprava za decu u dvorištu vrtića i da su to i glavne pripreme za održavanje manifestacije Dani proleća. Direktor Narodne biblioteke Jefimija Veroljub Vukašinović je istakao da je prošle nedelje sprovedena akcija Knjiga solidarnosti u saradnji sa Radio Beogradom, pri čemu je tehničkoj školi poklonjeno 1000 knjiga. Direktor Vukašinović je upoznao opštinsko rukovodstvo da su u toku pripreme za izdavanje monografije o Trsteniku. O aktivnostima turističke organizacije govorio je direktor Vladimir Jevtić, koji je ovom prilikom istakao da su u toku pripreme za nastup na sajmu turizmu u Nišu, a sprovode se i aktivnosti oko organizovanja uskršnjih manifestacija. Predsedavajući ovom sastanku, Miroslav Aleksić je i ovog puta tražio da se sve planirane aktivnosti izvode po planu i na najbolji način, ukazujući na neke improvizacije koje su se dešavale i koje više ne smeju da se ponove. Emisija Otvoreni studio Televizije Trstenik, četvrtak, 26. mart u 20 sati i 30 minuta. Gost emisije, Miroslav Aleksić, predsjednik opštine Trstenik. Teme emisije, program mera za pomoć poljoprivrednicima, značaj velikih donacija Trsteniku od Evropske unije, rešavanje kapitalnih infrastrukturnih projekata u Trsteniku, šta opština čini za petoletku, a šta petoletka za opštinu. Pitanja predsjedniku Aleksiću mogu da se postave pre i u toku emisije na brojeve telefona 037 711 200 i 037 714 165. Otvoreni studio Televizije Trstenik, četvrtak, 26. mart, 20 sati i 30 minuta. Zahvaljujući odobrenim sredstvima iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i uz finansijsku pomoć mesne zajednice Trstenik i pomoć Direkcije za planiranje i izgradnju Trstenik, izvršeno je renoviranje prostorija Centra za socijalni rad Trstenik, terase i podrumskog dela sa rekonstrukcijom instalacija i montažom lifta za invalidna lica na ulazu. Ustanova Centar za socijalni rad Trstenik, zahvaljujući obimnim ulaganjima u rekonstrukciju, dogradnju i opremanje prostorija ulaza, terase i podrumskog dela, u budući će dobiti dodatnih 150 metara kvadratnih kancelarijskog i drugog prostora neophodnog za rad i aktivnosti zaposlenih u centru. U okviru ovog projekta na ulazu se montira i pokretna platforma lift za invalidna lica. Radovi započeti u decembru prošle godine, ovih dana privedeni su u kraju, kaže direktor centra Dragoljub Minić. Mi smo krenuli od terase koja je bila ruinirana i sklona, prosto rečeno, urušavanju.
pa smo proširili ne samo terasu nego i podrumski deo, pa smo evo prisustvujete danas instaliranju lifta za invalide, to je po mom saznanju prvi lift u Srbiji koji se instalira u centrima za socijalni rad. Kod drugih ustanova ima, kod fondova PIO i nekih drugih ustanova, a po mom saznanju to će biti prvi lift koji će se instalirati za invalide u centru za socijalni rad. Mi smo također podrumski deo 135 metara kvadratnih renovirali, rekonstruisali, povezali smo kanalizaciju, isključili smo mogućnost da više izliva kanalizacija, nama je 3 ili 4 puta godišnje kanalizacija izlivala u podrum i podrum je bio neupotrebljiv. Iza toga smo i radili elektroinstalacionu mrežu. Rekonstrukciju i dogradnju prostorija Centra za socijalni rad finansira Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja sa iznosom od 4,5 miliona dinara, a isto ministarstvo je odobrilo dodatno 800 hiljada dinara za nabavku nameštaja i računara za opremanje renoviranih prostorija. Inače, u ovom projektu učestvuje i mesna zajednica Trstenik sa 400 hiljada dinara. Deo sredstava u iznosu od 80 hiljada dinara obezbedio je Centar za socijalni rad. Veliku pomoć je imali od direkcije. Oni su nama uradili projekat kad su u pitanju elektroinstalacije, uradili projekat i deo projekta kad je u pitanju i taj prostor, terasa i to bez nadoknade. Tako da ovim putem i ovom prilikom se njima zahvaljujem. Sve to što smo do sad uradili je negdje blizu 6 miliona dinara. Uz bolje uslove rada za 20 zaposlenih u Centru za socijalni rad, renoviranje i opremanje prostorija centra sa ugradnjom lifta za invalidna lica omogućit će i bolje uslove za građane koji koriste usluge centra. Opštinski odbor Saveza boraca obeležit će sutra 72. godišnjicu od stradanja meštana sela Rajnac od strane fašističkih okupatora u Drugom svjetskom ratu. Delegacija Opštinskog odbora Saveza boraca Trstenik i Opštine Trstenik u 12 časova položit će cveće na spomen obeležje kod škole u Rajncu. Opštinski odbor Saveza boraca poziva građane, borce i porodice stradalih da prisustvuju ovom obeležavanju. Za sve zainteresovane obezbeđen je prevoz sa polaskom u 11 sati ispred zgrade komiteta. Društvo dobrovoljnih davalaca krvi u saradnji sa Crvenim krstom Trstenik sutra organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti izvedena u holu Doma kulture u vremenu od 8 do 14 sati. Ovo je inače tradicionalna akcija koja se sprovodi svake godine povodom obeležavanja dana prve petoletke. Sport. U međuokružnoj odbojkaškoj ligi ove sezone našu opštinu predstavlja u muškoj konkurenciji odbojkaški klub Kneginja Milica, koja je iako najmlađa u ligi pokazala je da uprkos mladosti i neiskustvu može bez straha da se ravnopravno nosi sa daleko starim rivalima. Odbojkaški klub Kneginje Milica kao najmlađa ekipa u međuregionalnoj ligi uspela je ove sezone da napravi značajan pomak u radu i svom funkcionisanju. Iako se to nije odrazilo na rezultate, manjak iskustva, ali velika želja mladih dečaka nagoveštavaju da će ova ekipa u nastavku sezone igrati još bolje u utakmicama protiv daleko starijih i iskusnih protivnika. Imali smo znači u drugom delu par bolesnih igrača, nikako nismo nastupali kompletni. I to nas je uhvatilo eto i protiv Župe. Da smo dobili ovaj prvi set, sigurno bismo i utakmicu rešili u našu korist. U baražu igramo sa Tutinom, prvo smo mi domaćini. Tutin je vratio nešto starije igrače. Da kažem da mi igramo sa najmlađom ekipom i da sam ja zadovoljan s obzirom na starost igrača u odnosu na druge ekipe, jer ako pogledate juniorsko takmičenje, mi smo zaista tu dobre rezultate postigli i dobili smo ekipe koje igraju i mnogo viši rang od nas. Dobili smo eto i Župu u juniorskom delu vrlo lagano i Tutin smo dobili u Tutinu 3-1, dobili smo Gračac koji igra drugu ligu i zaista mogu da kažem da jedino tehničar iz Kraljeva i mi imamo tako mladu ekipu i perspektivnu. Trener ekipe Radiša Ristić ističe da je jako ponosan igrački kadar koji ima u klubu, jer je pravo zadovoljstvo raditi sa ovim perspektivnim dečacima. Zaista se ne bi menjao ni sa kojim klubom trenutno
zato što smo, mogu da kažem, eto, možda i najperspektivnija ekipa. Ne znam kako ko gleda, ali eto, dosta klubova je nastupalo sa zaista starim igračima protiv nas i tu su pokazali da se plaše da izgube od mlađih igrača. Imamo u planu da radimo sa mladim igračima, da njima damo što više mesta, da oni igraju i tako da dobijemo na popularizaciji muške odbojke. Ovaj klub ima veliku podršku u radu od Sportskog saveza i Odbojkaškog saveza opštine Trstenik, koji poklanjaju značajnu pažnju stvaranju kvalitetne muške odbojkaške ekipe, koja bi u dogledno vreme na rezultatskom i organizacionom planu postala jedna od vodećih u regionu. Evo i ostalih sportskih informacija. U 13. kolu prve lige Zapad, rukometaši prve petoletke poraženi su u Zubinom Potoku od ekipe Trepča iz Kosovske Mitrovice rezultatom 29-26. Posle ovog kola Trsteničani sa 10 bodova zauzimaju 7. mesto na prvenstvenoj tabeli. Na 6. kupu gradova u Kuglanju, koji je minulog vikenda održan u Bačkoj Topoli, mladi trstenički takmičari su osvojili tri medalje u pionirskoj konkurenciji, Tanja Petrović zlatnu, a Kristina Trošić i Bogdan Trajilović srebrne. Kadetkinja Ivana Arsić zauzela je 4. mesto. Lako smo se navikli na prolećne temperature prethodnih dana. Da li možemo očekivati kontinuitet ili promene, saznaćemo u vremenskoj prognozi od Vesne Rakovac. Sutra tokom čitavog dana oblačno, a moguće i slaba kiša. Minimalne temperature kretaće se od 4 do 8 stepeni, a maksimalne dnevne od 6 do 12 stepeni. Duvaće slab do pojačan jugoistočni vetar. U četvrtak ćemo biti pod uticajem toplog vazduha, pa se temperature očekuju i preko 20 stepeni. Međutim, krajem dana dolazi do naoblačenja koje nam u petak i za dane vikenda donosi kišu i pad dnevnih temperatura. Evo i ostalih vesti. 31. marta ističe rok za registraciju i obnovu registracije poljoprivrednih gazdinstava za ovu godinu. Sve potrebne savete u vezi registracije poljoprivrednih gazdinstava kao i pomoć u popunjavanju obrazaca poljoprivrednici mogu dobiti radnim danima u mesnim kancelarijama i u Kancelariji za poljoprivredu opštinske uprave u Kancelariji broj 3 u zgradi opštine Trstenik. A Aktiv žena penzionerki iz Trstenika održat će svoje tradicionalno druženje u ponedeljak 30. marta u 17 sati u restoranu Klub. Ulaznice se prodaju u restoranu 26. i 27. marta u vremenu od 10 do 13 sati po ceni od 400 dinara. Pozivaju se sve penzionerke da se pridruže. Poštovani gledalci, pratili ste Trsteničku hroniku. Centralna informativna emisija Dnevnik na programu je u 20 časova. Hvala vam na pažnji i prijatno veče uz naš program.